Cilj nam je da pokušamo napraviti iskorak u traženju rješenja kako pomoći primarnim proizvođačima i obezbijediti siguran plasman i zadovoljiti potrebe prerađivača, kažu u Privrednoj komori Srpske, naglašavajući da je dobro organizovana domaća proizvodnja od velikog značaja. Da se nađu najbolja rješenja, imajući prije svega u vidu i činjenicu da su u okruženju, prvenstveno u Europskoj uniji, nagomilane velike zalihe mesa koje mogu značajno uticati na pad cijena na domaćem tržištu, što bi sigurno primarne proizvođače dovelo u poziciju da se proizvodnje svedu na minimum, odnosno da se ugrozi ponuda u narednoj godini. Zbog toga je neophodno doći do najkvalitetnijih rješenja i zato će biti veliki zadatak i pred nama kao asocijacijom privrednika i pred Vladom Republike Srpske da se u saradnji i sa jednima i sa drugima nađu najkvalitetnije rješenje. Đurić izražava očekivanje da će problem plasmana mesa i žive stoke na domaćem tržištu zbog prekomjernog uvoza biti riješen na nivou države kroz uvođenje određenih mjera. Da bismo se u narednom periodu oslonili na domaću proizvodnju, moramo jasno definisati, kaže, pod kojim će uslovima ona funkcionisati kako bi se i održala. Da li će to biti kroz rigoroznije kontrole uvoza, da li će to biti u suzbijanju uvozničkih lobija, da li će to biti u smislu značajnije financijske podrške primarnoj proizvodnji i prerađivačkoj industriji, to ostaje da se vidi, kompleksno je pitanje i zahtijeva učešće mnogo faktora u tome, ali je krajnje vrijeme da se nešto konkretno po tom pitanju uradi. U Ministarstvu poljoprivrede kažu da su do sada organizovali niz sastanaka s ciljem da se bolje uvežu primarna poljoprivredna proizvodnja i prehrambena industrija. Neminovno ističu da ove dvije grupacije djeluju zajedno. Pandemija virusa korona ostavile velike posljedice u sektoru animalne proizvodnje zbog nemogućnosti plasmana stoke, pa su se pojavili ogromni tržišni viškovi. Trenutno imamo tržišni viškova kad su pitanje juneće meso, junad, živa junad, to je neka naša procjena, oko 5-6 hiljada, imamo nešto svinja i imamo jagnjećeg mesa. Dakle, zaočekivati je da naša diplomatsko-konzularna mreža proradi, pa ovaj dio koji se odnosi na crveno meso i jagnjeće meso da plasiramo možda vani, a kad je u pitanju svinjsko meso da pokušamo ovo okruženje, ove zemlje CEFTA, prije svega mislim na Crnu Goru. Ministarstvo je, kaže, on nizom svojih mjera osnažilo domaću poljoprivredu, ali potrebno je naći način kroz uvođenje određenih mjera zaštite da bi se održao kontinuitet u proizvodnji. Vidimo da neke zemlje, pogotovo ekonomski razvijene, razmišljaju čak o nekakvom poljoprivredi patriotizma u smislu da sugerišu otvoreno svojim članicama, odnosno svom stanovništvu, da kupuju isključivo domaće proizvode. U Belgiji imamo jednu sugestiju da više troše krompira, u Francuskoj nekog kvalitetnog sira i tako dalje. A suština je, dakle, da mi, a to je na neki način i FAO preporuka, da mi u Republici Srpskoj i svaka zemlja da ima 80% neki svoje proizvodnje. U tom kontekstu, dakle, mi ćemo preduzeti ministarstvo, nadležno ministarstvo, mislim na ministarstvo poljoprivrede, u saradnji sa Vladom Republike Srpske i drugim institucijama, kao što je komora i sami i ove grupacije, nastojat ćemo da pomognemo da održimo taj biološki ciklus u smislu da tu prispjelu stoku na neki način kanališemo ka preradi, a potom i na tržište i da zanovimo taj biološki ciklus u smislu da uvedemo nove tovove i sve ono što se tiče te proizvodnje. Posao nije lak, naročito imajući u vidu da je tržište preplavljeno niskim cijenama, pa suočeni sa nelojalnom konkurencijom, proizvođači traže reakciju nadležnih da uvedu mjere zaštite domaće proizvodnje. Očekujemo reakciju savjeta ministara u smislu zaštite proizvodnje i u smislu drugih mjera kad je u pitanju ovaj dio proizvodnje. Dakle, mi imamo jednu složenu državnu zajednicu i taj mehanizam mora biti u sadejstvu, u protivnom nismo ništa napravili. Ako mi donesemo neke mjere ili uradimo nešto, a to ne uradi druga strana, mislim na federaciju i distrikt Brčko, onda nismo ništa napravili. Vremena je ostalo malo kako bi se definisali pravci, a da bi se održala proizvodnja. Ovo i moment, kažu udruženjima, da se vještački razjedinjeni stavovi proizvođača i prerađivača konačno približe. Nema nikakvih dilema oko toga da
prerađivači, odnosno uvoznici, za svoj novac mogu da kupe ono gdje im je jeftinije, a isto tako da mi kao primarni proizvođači ne možemo dati nešto što ne obezbeđuje ispod cijene koja obezbeđuje egzistenciju svakog farmera, domaćinstva ili nekakve firme. Tako da u ovom momentu možda je ovo sastanak kada su najviše približeni ti stavovi i možda prilika da u što skorije vrijeme postignemo određene konkretne rezultate. Primarno je riješiti problem svinjskog i junećeg mesa. Jedna od predloženih mjera je uvođenje prelevmana za gotove proizvode. Moglo se i čuti da ne mogu biti konkurentni ni proizvođači ni prerađivači ako jedni zarađuju, a drugi gube. Ovdje imamo rješenje na dva mjesta. Jedno je Vlada Republike Srpske, jedno je ministarski savjet. Vlada Republike Srpske može da bude taj faktor koji će regulisati ponudu i potražnju sa svojim podsticajima. Da li će oni biti usmjereni prema proizvođačima ili prerađivačima, sasvim je nebitno. A ministarski savjet da potegne one mjere koje su u njegovoj nadležnosti, a to je da zaštiti domaće tržište, ali ne samo sirovinske baze, već i gotovi proizvoda. Naravno, svjesni smo mi da postoji ugovori sa zemljama Evropske unije, sa CEFTA-om, ali prilika je da u ovo vrijeme korone, kad je ugrožena proizvodnja, da se po onome što po tim ugovorima moguće, da se uvedu određene mjere privremenog karaktera, da se uvedu prelevmani na kako na uvoz sirovina, tako i na uvoz gotovih proizvoda. U zajednici živinara Srpske kažu da se jedni i drugi, odnosno proizvođači i prerađivači, u uslovima neuređenog domaćeg tržišta peku na istoj vatri. U ovoj zemlji, da se u Republici Srpskoj može kvalitetno meso proizvesti, zdravo meso, da mi poštujemo pravila, da smo konkurentni evropskim proizvođačima. Evo da malo zloupotrebim govornicu, recimo Agriks je jedina firma iz Bosne i Hercegovine koja ima pristup evropskom tržištu kad su konzumna jaja za preradu u pitanju. I mi vrlo ozbiljnu utakmicu igramo sa svim ostalim evropskim proizvođačima. Mi nismo veliki kao neki njemački koji imaju po 18 miliona kokošaka, ali za naš region sa 400 ili 500 hiljada kokošaka možemo da igramo značajnu ulogu i postižemo cijene koje nude sad poljski, albanski, moldavski, ukrajinski i drugi proizvođači. Mislim da je problem naših meso proizvođača što smo mi ipak zatvorili na jednom malom siromašnom tržištu i evo sad ja znam samo mali taj izlaz prema Hrvatskoj, a pogotovo prema tom velikom evropskom tržištu od 500 miliona koji to vjetar u leđa daje. Dupli je tu učinak, jer svaki šleper koji izađe iz ove zemlje u ovakvoj maloj zemlji napravi jedan prostor za stabilizaciju. Prisutan je, kaže Miličić, suštinski problem velikog viška junećeg mesa koji se nudi na tržištu znatno ispod cijene koštanja. Imamo dio proizvođača koji nemaju za hranu i onda će prodati vikove za koliko god mu se ponudi, gdje će napraviti značajne gubitke i mi radimo po principu vodu vari, vodu ladi. Nekad su stari govorili bolje džaba sjediti nego džaba raditi, a mi nažalost imamo dosta situacija da se i džaba radi. Ono što je sigurno, jedni i drugi čekaju da se situacija u sektoru animalne proizvodnje urgentno riješi, uvođenje mjera zaštite domaće proizvodnje, zatražena i kontrola domaćih i stranih proizvoda na policama trgovačkih lanaca.